Lijepan pozdrav i dobro mi došli. Dvije sedmice vrhunskog sporta su iza nas, a danas ćemo se osvrnuti na najznačajnije trenutke olimpijskih igara u Parizu 2024. godine. Saznaćemo kako su pune tribine i zlatne medalje sportista poput Leona Maršanda potakle patriotski zanos u zemlji. Govorit ćemo i o transformaciji Pariza u otvoreni stadion, ali i o kontroverznim pitanjima koja su se pojavila u bokserskom takmičenju. Također osvrnut ćemo se na izvanredna dostignuća žena koje su dominirale ovim igrama, uključujući istorijske pobjede i uspjehe majki sportistkinja. Kolega Jonathan Crane će nam ukratko reći po čemu ćemo pamtiti olimpijske igre u Parizu. Stadionu su bili uglavnom puni, a zlatne medalje sportista poput Leona Maršanda izazvale su patriotski zanos u zemlji. Osjećam da je Pariz bio drugačiji ovu sedmicu. Bilo je magično. Parižani su vidjeli svoj grad kako se transformisao u otvoreni stadion. Samo ne spominjite rijeku Senu. Nivoi zagađenja predstavljali su stalnu brigu za organizatore, a triatlonskim i maratonskim plivačkim događajima koji su bili pogođeni. Neki plivači su čak prijavili zdravstvene probleme. Ali dominantna priča ovih olimpijskih igara bila je u bokserskom takmičenju. Iman Kelif iz Alžira i Lin Yu Ting iz Tajvana su prošle godine navodno pale na testovima pola. Olimpijska pravila su im omogućila da i dalje učestvuju, ali njihovo učešće je pokrenulo pitanja o pravednosti, sigurnosti i inkluziji u ženskom sportu. Zbog toga su bokserke pretrpjele strašne uvrede na društvenim mrežama. Molim ljude da prestanu maltretirati sve sportiste jer to ima ogromne posljedice. To može uništiti ljude. Uprkos negativnoj pažnji, i Kelif i Lin su osvojile zlatne medalje. One su na taj način ušutkale svoje kritičare, ali šira debata će se sigurno nastaviti dugo nakon ovih olimpijskih igara. Žene su dominirale na olimpijskim igrama u Parizu, prvim igrama koje su postigle ravnopravnost polova. Od 10.500 sportista, 5.250 su bile žene. U poređenju sa samo 135 žena u Parizu prije 100 godina, ovo je značajan pomak. Žene su predvodile osvajanje medalja za tri najbolje nacije. Bitka u gimnastici između Bajlzl i Andrahadžije oduševila gledaoce. Najvažnija stvar je podrška koju pružamo jedna drugoj, koliko želimo da druga osoba uspije, napreduje i bude u centru pažnje. To je bilo senzacionalno. Osjećaj je bio nevjerovatan. Tri žene su osvojile prvu zlatnu medalju za svoju zemlju i izazvale oduševljenje među navijačima. Majke su također ostvarile veliki uspjeh u Parizu. To pokazuje da možete postići velike stvari, možete biti majka i sve ostalo što želite. Olimpijsko selo imalo je prve jaslice za sportiste roditelje. Elison Felix je pionir ovog projekta. Prvi put kad sam kročila u jaslice, osjećala sam se tako ponosno. Voljela bih da proširim ovaj projekat. Nadam se da će biti veći i bolji u olimpijskom selu u Los Angelesu. Hoće li žene također dominirati u Los Angelesu 2028. godine, to ćemo još vidjeti. U današnjoj emisiji donosimo priču o Iman Kelif, alžirskoj olimpijskoj bokserki koja se našla u centru rasprave o spolu u sportu. Uprkos kritikama i zabrani takmičenja od strane Međunarodne bokserske asocijacije, Iman je osvojila zlato i dokazala svoju snagu. Njena borba nije bila samo u ringu, već i protiv predrasuda, dok njen otac brani njenu čast objavljivanjem zvaničnih dokumenata. Ovo je naš zvanični porodični dokument 2. maja 1999. godine, Kelif, Iman, žensko. To je ovdje napisano i možete pročitati.
Međunarodna bokserska asocijacija ju je zabranila takmičenje zbog neprolaska određenog testa za spolnu podobnost 2023. godine. The IBA is a train wreck. IBA je propala organizacija, mislim da se svi možemo složiti s tim. Mislim da nijedna od ovih organizacija nije uzor kada je u pitanju boks. Međunarodni olimpijski komitet kaže da Kelif ima pravo da se takmiči kao žena, dok kritičari tvrde da ona ima hormonsku prednost. Postoje zlonamjernici koji pokušavaju politički dokazati da ljudi koji se ne uklapaju lako u muško-žensku podjelu zapravo su muškarci koji se pretvaraju da su žene i pokušavaju uništiti ženski sport. Iman Kelif je poslala najbolji odgovor kritičarima. Šaljem poruku svim ljudima na svijetu da podrže olimpijske principe u skladu s olimpijskom poveljom i da se suzdrže od maltretiranja sportista, jer to ima velike posljedice. Može uništiti ljude, može uništiti njihove misli, duh i um. Alžir slavi veliku pobjedu svoje bokserke Iman Kelif, koja je osvojila olimpijsko zlato uprkos kritikama zbog svoje spolne identifikacije. Ova pobjeda donijela je ponos cijeloj zemlji, a njen uspjeh dodatno je uveličan ljubavlju i podrškom njenih sunarodnjaka. Njena borba nije bila samo sportska, već i lična, i sada se cijela nacija okuplja da je počasti, uključujući njen rodni grad koji ju je već ovjekovječio muralom. Hvala Bogu što je pobjedila i što je bila izvor ponosa za alžirske žene. Ovo je osveta za njene neprijatelje i za sve one koji su bili protiv nje i govorili loše stvari koje su joj povrijedile. Vjerujem da je to motivisalo da počasti Alžir i osvoji zlatnu medalju. Pratili smo je od početka takmičenja. Hvala Bogu, počastila je i nas i cijeli Alžir. Iman Kelif je vodila sjajnu borbu, zaista je bila šampionka i kao što smo očekivali, nije nas razočarala. Hvala ti puno, dostojanstveno si nas predstavljala u Parizu. Učinila je alžirski narod veoma sretnijima i mi smo ovdje veoma sretni zahvaljujući Iman Kelif. Želimo joj još više uspjeha, ima zahvalnost cijele nacije. Njen rodni grad već ju je počastio muralom. Iman Kelif i ostale bokserke nećemo gledati na narednim olimpijskim igrama koje će biti održane 2028. godine u Los Angelesu. Naime, boks, pentatlon i dizanje tegova su izbačeni iz programa olimpijskih igara u Los Angelesu, ali umjesto njih su uvršteni za stalno skateboarding, sportsko penjanje i surfanje koji su bili testni sportovi u Parizu. Toliko za danas. Ponovo smo zajedno za 7 dana, ali u emisiji naši u Bundesligi. Do tada ostanite uz sadržaje Deutsche Welle na stranicama Deutsche Welle, a na internetu, ali i na društvenim mrežama, na Facebooku, platformi X, Instagramu i naravno ne zaboravite YouTube kanal DW Fokus. Doviđenja!